منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك سبحانك قد يسرت قرآنك للذكر سبحانك يا ربي سبحانك يا ربي سبحانك يا ربي الله obožavanje isključivo Allaha jedinog. La ilaha illa Allah, riječi koje je Allah dželešanu učinio prirođenim svim stvorenjima. La ilaha illa Allah, na ovim riječima je uspostavljena vjera. La ilaha illa Allah, određena kibla i isukane sablje borbe na Allahovom putu. La ilaha illa Allah, duše koje vodi Allah u svakog onog ko se za njega uhvati. La ilaha illa Allah, suštinsko pravo Allaha dželešanu prema njegovim robovima. La ilaha illa Allah, riječi spasa iz vječne vatre. La ilaha illa Allah, riječi islama. La ilaha illa Allah, ključ vrata dženneta. Šehadu an la ilaha illa Allah. Allah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, dragi poštovani slušaoci i slušateljke, vi ste i dalje na frekvenciji Radija Naba, na frekvenciji 103,2 FM stereo. I evo nas večeras i ovog četvrtka 26. safera 1423. hidžretske godine, što odgovara 9. maju 2002. godine u petoj emisiji u ciklusu El Iman. Naravno,
večeras ponovo u kontaktu sa vama. Emisija ide direktno u programu smo, znači, i imate mogućnost i da nas kontaktirate neposredno nakon završetka ovog večerašnjeg izlaganja. A brojevi telefona u studiju su 736-630 i 736-631. Naravno, oni koji zovu izvan Zeničko-Dobojskog kantona, potreban im je i pozivni broj, a to je 032. I već po ustaljenom redu družimo se kroz islamsko vjerovanje sa vama. S nama je tu svakako komentar knjige Teuhida i predavač profesor Samir Avdić. Čuli smo nekad da je najteži oblik koji može da počini čovjek koji se zove grijeh prema Allahu Đelešanu, označen kao pripisivanje druga Allahu Subhanehu Vetala. Večeras ćemo upravo govoriti na tu temu. Naša večerašnja tema je širk. Neposredno nakon izlaganja imat ćete mogućnost da postavite našem predavaču i pitanja vezana za ovu našu večerašnju temu, a svakako i mi smo i za vas, dragi poštovani slušalci, pripremili pitanja, a oni koji budu najbrži i odgovore tačno na postavljena pitanja, kao i obično, očekuju vrijedne nagrade. I na vaš zahtjev mnogobrojnih slušalaca, mi smo izašli u susret i u dogovoru sa upravom radija postigli smo još jedan termin, a to je subota, svake subote u terminu od 22, odnosno od 10 sati na veći, vi možete slušati reemitovanje ove emisije. Ciklus El Iman, znači, bit će reemitovan svake subote od 10 sati na veći, odnosno od 22.00. A sada predlažem da poslušamo i izlaganje našeg predavača na večerašnju temu, kako smo rekli, širk, a nakon toga ostvarit ćemo kontakt i sa vama. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أما بعد. Poštovani slušaoci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pisac knjige o Tevhidu, nakon što je objasnio važnost obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala i veliku vrijednost koju uzvišeni Allah obećao onima koji ispune ibadet, ispune svoj cilj dolaska na dunjaluku, neophodno je bilo da spomene sada djelo koje može poništiti potpuno ili umanjiti njegov tevhid, njegov ibadet, pa je napisao poglavlje koje govori o strahu od samoga širka. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Doista uzvišeni Allah neće oprostiti da mu se čini širk, a oprostit će druge grijehe mimo toga, mimo širka, onome kome on to bude htio. Zato da bismo shvatili širk, neophodno je da malo više zastanemo na ovome pojmu kako bi ga razumjeli i kako bi shvatili i kako bi se znali čuvati ovoga
najvećeg grijeha kojeg čovjek može počiniti. Kao što kaže jedan od ashaba Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, ljudi su pitali Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam o dobru, o dobrim djelima koji će činiti. A ja sam ga pitao o zlu, ne zbog samog zla, nego da bi ga se znao sačuvati. Zato je neophodno da čovjek upozna grijeh da bi ga se znao čuvati. Shodno tome, mi ćemo večeras govoriti o ovome najvećem grijehu, o činjenju širka Allahu dželle še'nu. Širk u jezičkom značenju, u etimološkom značenju, znači izjednačavanje. A u šerijaskom širk označava izjednačavanje nekoga od Allahovih stvorenja sa Allahom subhanahu wa ta'ala u stvarima koje pripadaju isključivo Allahu dželle še'nu. Što znači, ako bi izjednačili bilo što od Allahovih stvorenja i stavili to njegovo stvorenje na mjesto Allaha u onim stvarima koje pripadaju isključivo Allahu dželle še'nu, tada bi čovjek učinio širk Allahu, bilo veliki, bilo mali. Zato islamski učenjaci govore da širk dolazi u tekstovima Kur'ana i Sunneta sa tri značenja. Prvo od tih značenja, kada može doći širk u Kur'anu i Sunnetu, jeste značenje širka u rububijetu Allahu dželle še'nu. A to je da čovjek povjeruje i da bude ubijeđen da postoji neko biće ravno Allahu dželle še'nu koje može da upravlja sa ovim kosmosom ili da učestvuje zajedno sa Allahom dželle še'nu u upravljanju ovim kosmosom ili u vlasti Allahovoj u ovom pojavnom svijetu. Pa ako bi čovjek povjerovao da ima nešto od Allahovih stvorenja, bilo od ljudi ili džina ili nebeskih tijela, koji mogu učestvovati zajedno sa Allahom na sudbinu recimo ljudi ili u vlasti Allaha u ovome svijetu, onda oni bi na taj način počinili širk Allahu. Kao recimo danas veoma poznata pojava horoskopa, gdje ljudi vjeruju, čitajući horoskop, da određena nebeska tijela, zvijezde ili položaj određenih zvijezda ili planeta mogu uticati na čovjekovu sudbinu shodno tome u kojem mjesecu ili pod kojim znakom u horoskopu su se rodili, tako da na taj način oni direktno čine širk Allahu dželle še'nu, jer vjeruju da određena nebeska tijela ili zvijezde u svom određenom mjestu mogu da utiču bitno na sudbinu čovjeka. Zato kažu islamski učenjaci da ovo biva pridruživanje druga Allahu na taj način što se stavljaju nebeska tijela na mjesto Allaha dželle še'nu u pravima koji isključivo samo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovu vrstu širka učinio je i sam faraon kada se stavio na mjesto Allaha dželle še'nu, kada je zanijekao Allaha i rekao da je on gospodar nebesa i zemlje, da nas Allah sačuva od toga. Kao što je rekao, kako uzvišeni Allah dželle še'nu govori o faraonu kada je rekao: "Ana rabbukumul a'la", ja sam vaš uzvišeni gospodar. Na taj način faraon se stavio na mjesto Allaha i učinio je širk Allahu dželle še'nu, izjednačio je sebe i stavio je sebe, svoje mjesto, na mjesto Allaha, i na taj način, kako smo rekli, učinio je širk Allahu dželle še'nu.
Drugo značenje širka u tekstovima Kur'ana i Sunneta dolazi širk u uluhijetu, širk u obožavanju Allaha dželle šanu. A to biva na taj način da neko ima ubjeđenje da može donijeti mu neko korist ili odagnati od njega štetu mimo Allaha dželle šanu, ili da uzme posrednika između sebe i Allaha subhanahu wa ta'ala na taj način što će mu ga obožavati, ili u isto vrijeme obožavati i njega i Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što je bila stvar sa mušicima u vremenu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koji su obožavali i Allaha, ali su uporedo zajedno u istom vremenu sa Allahom dželle šanu obožavali i kipove, i uzeli su te kipove za posrednika između sebe i Allaha. Pa kada im je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam došao i pozvao ju la ilaha illallah da svoje obožavanje, svoj ibadet pridaju isključivo Allahu dželle šanu, oni su rekli: ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Mi ne obožavamo njih, ne obožavamo kipove naše, ne obožavamo Lata i Uzza i Hubela i ostala mnogobrojna božanstva, mnogobrojne kipove, ni zbog čeg drugog nego da bi nas oni približili Allahu dželle šanu. Zato uzimanje posrednika između sebe i Allaha biva širk na taj način što se izjednačavaju ova druga bića ili stvorenja ili kipovi ili bilo šta drugo, izjednačavaju se sa Allahom dželle šanu. Zato kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je samo jedan Bog, jedno božanstvo koje zaslužuje da biva obožavano, samo Allah dželle šanu, oni su se začudili, pa su rekli kako kaže uzvišeni Allah: ej'al al-aliha ilaha wahida in hadha la shay'un ujab. Zar on je učinio ova mnoga božanstva, mnogobrojne naše kipove koje mi obožavamo, rekli su mušici, zar je učinio samo jednim Bogom? Doista je ovo čudna stvar. Zato, draga braćo, čovjek treba da bude svjestan da može učiniti širk Allahu na taj način što uzme posrednika između sebe i Allaha dželle šanu. I ovo je prisutno među ummetom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u današnjem vremenu, gdje vi imate, draga braćo i sestre, da ljudi odlaze na kaburove i uzimaju posrednika između sebe i Allaha mrtve, moli od njih ono što se samo može i smije moliti od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato ako neko uzmi posrednika mimo Allaha i prida mu neku vrstu ibadeta, kao što je recimo dova, jer dova, upućivanje dove ne smije nikom biti osim Allahu, na taj način on čini širk Allahu dželle šanu, bilo veliki ili mali. Ako bude vjerovao da umrli može direktno mu pomoći u onoj stvari koje može samo Allah, to biva velikim širkom, izvodi ga iz vjere. A ako to smatra da će ga sa tog mjesta biti prije primljena dova i da moli Allaha da ne stavlja posrednika, onda to biva malim širkom koji ne izvodi čovjeka iz vjere, jer se samo približio velikim širkom i uzeo je sredstvo, kako kažu islamski učenjaci, jer mali širk biva sve ono što biva sredstvom do velikog širka. Zato kažu islamski učenjaci da uzimanje posredništva između nas i Allaha subhanahu wa ta'ala je strogo zabranjeno i biva širkom, kako smo čuli, osim u tri slučaja. Prvi od tih slučajeva jeste da uzmemo u našim dovama ili u našem ibadetu posredništvo jedno od imena Allaha dželle šanu ili od njegovih lijepih svojstava, pa da uputimo recimo dovu Allahu preko njegovih imena. I zato što su došli vjerodostojni hadisi Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam u njegovim mnogobrojnim dovama, da je on molio Allaha sa njegovim lijepim imenima i svojstvima, i uzvišeni Allah nam je naredio da molimo ga sa njegovim lijepim imenima: walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah ima svoja lijepa imena, kako kaže, pa ga molite
sa njima. Druga vrsta dozvoljenog posredništva u islamu jeste da uzmemo posredništvo između sebe i Allaha, naša djela koja smo uradili isključivo radi Allaha dželle šanu. Tako recimo da čovjek ostavi i pohrani na svoj žiro račun kod Allaha neko veliko djelo koje uradio isključivo radi njega. Pa kada bude u velikoj tegobi, da digne ruke Allahu i da se prisjeti onog svoga djela koga je uradio isključivo radi Allaha dželle šanu. I zamoli ga zbog tog djela kojeg je nekad uradio da mu Allah pomogne. Ovo kažemo da je dozvoljeno zato što je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je ovo dozvoljeno. Kako je došao poznati hadis u Sahihu Muslim o onoj trojici koji su ušli u pećinu sklonivši se od nevremena, pa je Allah dao da se otisnula stijena koja im je zatvorila ulaz u pećine, pa je svako od njih zamolio Allaha sa jednim velikim dijelom koji je uradio isključivo radi Allaha, pa je Allah dao zbog tih velikih dijela da se kamen otvori od i skloni sa izlaza zbog tih dijela koji su uradili radi Allaha dželle šanu. I treća vrsta dozvoljenog posredništva između nas i Allaha jeste da zamolimo nekoga brata ili sestru da moli Allaha subhanahu wa ta'ala za nas. Jer su ashabi dolazili za vrijeme života Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam i tražili od njega da moli uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Kako je to poznat hadith u Sahih al-Bukhari. Kada je došao Beduin Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam dok je bio na minberi, pa je zatražio od Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam da moli Allaha da padne kiša. Zatražio od njega, od Allahu poslanika da moli Allaha. Tražio od njega dovu, pa je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam digao ruke na minberi u petak. Jer je Beduin došao i rekao Allahu poslaniče, izgori nam sve od sunca. Pokrepaše nam stoka i izgora bilje i drveće. Ne možemo nigdje da hodamo od velike, velike vrućine koja je zadesila. Pa je Allahu poslanik digao ruke i kaže prenosioca ovog haditha Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa je digao ruke Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam i zamolio Allaha za kišu i kaže nije sišao sa minbere, a već je orosila kiša njegovu bradu i vratili smo se žurno sa džume, a naša odjeća već je pokisla od ogromne kiše koju je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, koju je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala poslao zbog dovi Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I ovo je potrajalo 7 dana, tako da kada je bio sljedeći petak, došao je ponovo Beduin, kaže, prenosio se, ne znam da li je ona isti ili drugi, pa se je požalio Allahom poslaniku i kaže, moli Allaha, istruše nam sve. Ogromna poplava zbog kiše koja je trajala 7 dana, nisu vidjeli sunce, kako kaže prenosio se ovog haditha. Pa Allahom poslanik sallam ponovo digao ruke i zamolio Allaha dželle šanu da prestane kiša i da pada okolo Medine, i onda kaže ravija, nije sišao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa minbera, a već je progrijalo sunce. Tako da iz ovog hadisa Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem vidimo jasno da je dozvoljeno da čovjek zatraži od živoga da uputi Allahu subhanahu wa ta'ala dovu, i ova samo tri vrste posredništva dozvoljene su u islamu. Sve mimo ovoga biva širkom Allahu dželle šanu, bilo velikim ili malim. I vi znate kako ima ova stvar kod kršćana koji su uzeli za posredništvo između sebe i Boga, uzeli su svoje monahe, parokje i popove gdje dođu i oni im opraštaju grijehe i na taj način čine širk Allahu sa mnogim drugim širkovima, pored toga što su izjednačili stvorenja Allaha kao što je Isa alejhi selam, kao što je Merjem radijallahu ta'ala anha. Izjednačili su znači Isa i Merjem sa Allahom dželle šanu, da nas Allah sačuva od toga, ali kažem i ovaj vid širka oni čine kako je to poznato u njihovom vjerovanju. حتى
الفراق وبكيت حتى احمرت الأحداق سامرت نجم الليل حتى غاب. I treće značenje širka u tekstovima Kur'ana i Sunneta došlo je u značenju pretvaranja u našim djelima ili u našim riječima. Kao na primjer da se pretvaramo u djelima da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva od toga. I to je ono što je poznato kao rija, pretvaranje. A to je da čovjek recimo ustane i klanja namaz da bi ga ljudi vidjeli. Ili dadne sadaku da bi ljudi pričali o njemu kako je on Joe Metli i kako je on dobar insan, kako dijeli na Allahovom putu. I ova stvar je izuzetno prisutna kod mnogih ljudi i nema ni jednog muslimana da nije u ovoj opasnosti. Nema ni jednog vjernika da nije u opasnosti od ovog pretvaranja, zato što je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao ovu vrstu širka da je to širk hafi, skriveni širk. I on je izuzetno opasan u našim djelima. Tako da čovjek mora voditi računa kada su u pitanju njegova djela da se ne bi pretvarao i da ne bi radio djela za nekog drugog mimo Allaha. Ili pretvaranje u našim riječima. Kao da recimo pokažemo našim riječima kako mi radimo neki ibadet. Kao da čovjek koji posti recimo četvrtak ili ponedjeljak kaže: a postiš li ti danas? Ili znaš li da je danas ponedjeljak, zašto i ti ne postiš? Ne želi da ga posjeti na post, nego želi da mu kaže da i on posti. Također, izjednačavanje nekog od bića i stvorenja Allaha Želešenu sa Allahom može biti u riječima na taj način da se izjednači na taj način što će se recimo reći, kao što je to poznato kod mnogih ljudi, da ne bi Allaha ili da nije bilo Allaha i doktora, recimo. Ovo i, veznik ovaj, upućuje na izjednačavanje nekog od stvorenja sa Allahom subhanahu wa ta'ala, što biva širkom, malim naravno, jer ne izvodi čovjeka iz vjeri. Mi ćemo inša Allah ta'ala pojasniti razlike između velikog i malog širka, ali u našim riječima mi smo izjednačili na takav način nekog od Allahovih stvorenja sa Allahom da nas Allah sačuva toga. Pa tako, neophodno je da napravimo jednu stepenicu i da spustimo stvorenje Allaha ispod nivoa Allaha dželle šanu i da kažemo da nije bilo Allaha zatim doktora, ili da samo još bolje da kažemo da nije bilo samo Allaha. Ovako, draga braćo i sestre, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala hoće da bude jedan i jedini i da se samo on obožava i da se njegovo pravo poštuje i da se niko u njegovom pravu ne smije pridružiti njemu. To je ono što uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala hoće od svojih robova, nakon što im je naredio da svoje obožavanje isključivo pridaju kome? Samo njemu, Allahu, gospodaru nebesa i zemlje. متضائلا وتمجها الأذواق وقف الصليب نبرات شعري سطرت لمداد حبري والقلم نبرات شعري سطرت لمداد حبري والقلم نبرات شعري سطرت لمداد حبري ركوا يا وزفشني الله جل شأنه إِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَنْ يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءَ. Doista Allah neće oprostiti da mu se čini širk, da mu se izjednači bilo šta od njegovih stvorenja, a oprostit će manje grijehe mimo toga kome on bude htio. Što znači, draga braću i sestre, ko bude došao pred Allaha dželle šanu na sudnji dan, a bude mu učinio širk veliki, on nema šta da traži kod Allaha. Allah mu zasigurno neće oprostiti taj grijeh i neće nikada
nikada za nikada ući u džennet, njima je vječna vatra. A oprostit će uzvišeni Allah druge grijehe, mimo toga kome on bude htio. Ako bude htio, kome bude htio, uzvišeni Allah će oprostiti grijehe mimo velikog širka, što znači mali širk će uzvišeni Allah oprostiti ako bude htio, a ako bude htio, određeno vrijeme će provesti u vatri čovjek i onda nakon toga ući u džennet ako bude umro sa tevhidom, kako smo to rekli. Ili ko dođe sa velikim grijehom ili drugim grijesima, a ne bude se prije toga pokajao uzvišenom Allahu subhanu wa ta'ala. Neophodno je da napomenemo kada je u pitanju ovaj kur'anski ajet, da se ovo odnosi na onoga ko bude umro Allahu, a ne bude se prije smrti pokajao. Što znači, ako bude čovjek činio širk Allahu, ili bio čak i kršćanin, ili židov, ili bio mušrik Allahu, pa se bude pokajao, onda na njega se ne odnosi ovaj kur'anski ajet, nego uzvišeni Allah je obavijestio nas i obećao inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, doista Allah oprašta sve grijehe. I širk, i širk Allahu, i kufr, nevjerstvo, i nevjerstvo. Zato, draga braćo, ko se bude pokajao od nevjernika Allahu prije nego što bude mu duša zakrkljala u grlu, Allah subhanahu wa ta'ala prašta taj grijeh. Kaže uzvišeni Allah jalla še'nu, kada govori o Ibrahimu alaihi salam, kako je on upućivao njemu dovu, koliko se on, Ibrahim, koji je simbol tevhida, simbol monoteizma, čistog ispovjedanja Allahu jalla še'nu vjere, koliko se on bojao od širka, pa je molio Allaha wajnubni wa baniya an na'bud al asnam, zaštiti mene, udalji mene i moje potomstvo od toga da obožavamo kipove. Zato, draga braćo, neophodno je da se čovjek boji od širka i da pazi na to da ne izjednači bilo šta od njegovih stvorenja sa njime, Allahom, jalla še'nu. Jer ako je Ibrahim, a.s., bojao se od širka, bojao se od toga da ne bi obožavao nekoga drugog mimo Allaha, šta je tek sa nama? Pogledajte ashaba, radijallahu ta'ala anhum, koja je najbolja generacija, koji je uzvišeni Allah pohvalio u Kur'anu. Pogledajte šta za njih kaže jedan od tabiina, Ibn Abi Mulejke. Adraktu thelathina min ashabin nebiji sallallahu alaihi wasallam, kulluhum jahafun nifaku ala nefsi. Kaže ovaj tabiin, susreo sam 30 od ashaba Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Svi oni do jednog su se bojali nifaka, bojali su se licemirja u svojim srcima. Pa ako oni ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam bojali su se licemirja i bojali se grijeha, a nema sumnje da je najveći grijeh širk Allahu subhanu wa ta'ala i da su ga se najviše bojali, šta je tek sa nama? Pogledajte Omer ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu, koji je došao Huzejfi ibn Jemanu, koji je bio poznati čuvalac tajni Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, koji je znao tajne, koji je znao imena munafika u Medini, jer mu je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam to rekao. Međutim, Omer, kome je obećan džennet, kome je zagarantovan džennet prema riječima Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, dolazi kod Huzejfe i kaže, tako ti Allah, da li me je Allahu poslanik spomenuo među munaficima? Da li se ja nalazi na tom spisku kojeg ti znaš? Pa je rekao Huzejfe radijallahu ta'ala anhu, nije. I nikad više nikom reći mimo tebi. Jeste, draga braćo, ovako su bili ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Bojali su se za grijehe, bojali su se od nifaka, licemirja, bojali su se od širka Allahu jalla še'nu, koji je najveći grijeh koji čovjek može počiniti njemu. A kako i ne bi, draga braćo, zamislite nekoga ko ti je dao tvoj vid i tvoj sluh i sve što imaš na ovom dunjaluku jeste od njega, Allaha, gospodara nebesa i zemlje, i umjesto da njemu zahvališ na mnogobrojnim tim blagodatima, blagodatima vida, blagodatima djece, blagodatima mnogobrojnih drugim, i umjesto da njemu zahvališ i da padneš njemu licem svojim na seždu
i da mu kažeš hvala ti na svim tim blagodatima 5 puta na dan, čovjek ode nekome drugome zahvali. Nema sumnje da je ovo najveće nasilje koje čovjek može počiniti. Jeste, draga braćo i sestre, ovako čovjek vjernik mora da pazi kako će se obhoditi prema Allahu subhanahu wa ta'ala. قتل وتشريد وهاك محارم فينا وكاس الحاج تاكدها قتل وتشريد وهاك محارم فينا وكاس كاج الله بصنك صلى الله عليه وسلم أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر فسئل عنه فقال الرياء. Najviše čega se bojim za vas jeste mali širk. Pa je bio upitan Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem o njemu, pa je rekao ar-riya, pretvaranje. A u drugom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je opisao ovaj skriveni širk, mali širk, da je on ash-shirku fi ummati akhfa min dabib an-naml al-safa. Da širk u umome ummetu jeste skriveni od hodanja mrava na crnom kamenu, a u drugoj predaji da je skriveni od hodanja crnog mrava u mrkloj noći na tamnom kamenu. حتى إذا انكشف الغطاء وغردت آمالنا وبدا لنا الإشراق وقف الصليب عليه. Pretvaranje, kako smo rekli, jeste to da čovjek obožaje Allaha, ali ne iskreno, nego obožava ga da bi ljudi ga pohvalili ili da bi ga ljudi vidjeli i mislili o njemu kako je on u ibadetu i kako on obožava Allaha. Zato čovjek mora se paziti od ove opasne pojave. I kažu prve generacije od ashaba i tabiina da najteže što su kod sebe liječili jeste nijet, jeste namjera u svome srcu. Da li to djelo koje radi isključivo radi Allaha ili radi nekoga drugog. Kako kaže Sufjan al-Thauri rahimahullah, ma aležtu šeyan ašedda alije min nijeti, nisam ništa teži kod sebe liječio od svoga nijeta, od svoje namjere. Zato čovjek kada hoće da uradi neko dobro djelo, neka se dobro preispita zbog čega ga radi. Kada ustane na namaz, da li je ustao zbog toga što mu je uzvišeni Allah naredio da ustane, ili da bi ga ljudi vidjeli. Zato kada hoće da uradi bilo koje dobro djelo, neka dobro preispita svoj nijet, zbog čega ga radi. Zato što Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao innamal a'malu bin nijat. Doista se djela cini prema namjerama. A ako bude uradio to djelo radi nekoga drugog mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, ana agna shurakani shirk man amila amalan laysa alayhi من عمل عملا أشرك فيه غيري تركته وشركه. كاجا الله بصني صلى الله عليه وسلم يا زم visoko od onoga što oni meni pripisuju. Pa ko bude uradio neko djelo i u tom djelu pridruži mi nekoga, ja ostavim i njega i to djelo, kaže uzvišeni Allah u hadisi kutsi. Zato, dragi brate i sestro, znaj da to djelo neće biti primljeno kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pretvaranje u djelima može biti na jedan od dva načina. Prvi način jeste da on u potpunosti, potpuno svoje djelo, svoj ibadet jeste posvetio nekome drugome, radi ga radi nekoga drugog.
kao recimo da ustane, da klanja namaz koji inače ne klanja, ali eto što su mu došli gosti koji klanjaju pa i on ustane sa njima da bi ga oni vidjeli. To djelo u istinu neće biti primljeno kod Allaha dželle šanu, shodno hadisi kuciji koji smo naveli. A drugi način ulaska pretvaranja u djelo, u ibadet čovjekov, biva na taj način što mu se pojavi recimo u srcu da se pretvara. Međutim, on se počne boriti sa tim i odagna to od sebe. Ovo ništa ne škodi našem ibadetu. Kao recimo, kada bi čovjek ustao da klanja namaz i na drugom rekatu dođu ljudi u mezđid i on malo oduži ruku. I onda se prisjeti da je to pretvaranje, da nije dozvoljeno i da takvo djelo Allah ne prima i onda brzo od sebe odagna to. Tako ovo ne škodi zato što se bori protiv toga. Međutim, ako bi se dopustio i prepustio ovom pretvaranju i nastavi uljepšavati svoju ruku i svoj kijam, svoje stajanje u namazu i poveća svoju skrušenost da bi oni koji su došli u mezđid, da bi oni koji su došli u džamiju vide kako on, maša Allah, tebarek Allah, stoji u namazu skrušeno, obožava Allaha, a u stvari se pretvara zbog njih da bi oni o njemu nešto lijepo mislili, onda ovakvo djelo što se tiče primanja kod Allaha može biti na jedan od dva načina. Ako je ibadet cjelina jedna, od čije ispravnosti, od čije kraja, ako bude kraj pokvaren, potpuno djelo biva poništeno, onda to djelo ne biva primljeno. Kao recimo da se čovjek počne pretvarati u trećem ili četvrtom rekiatu, onda takvo djelo biva potpuno uništeno i poništeno kod Allaha. Ili recimo da se desi da njegov ibadet nije cjelokupan, odnosno nije cjelina jedna. Kao recimo da udijeli 50 maraka radi Allaha iskreno i onda dođe neko kod njega sjedni i onda bi pokazao ljudima kako je on čovjek koji dijeli na Allahom putu, izvadi drugi 50 maraka i udijeli. E oni prvi 50 prima se kod Allaha, a ovi drugi se ne prima, zato što ovaj ibadet, ovo djelo nije jedna cjelina i ne zavisi ispravnost druga od prve i niti prva od druge. Jeste, draga braćo i sestre, čovjek mora voditi računa o svome nijetu, da bude njegov ibadet isključivo radi Allaha dželle šanu. I vi znate da će prvi koji će biti bačeni u vatru na sudnjem danu, kojima će biti potpaljen džehennem i vatra džehennemska, jeste borac koji je poginuo na Allahovom putu, ali nije poginuo radi Allaha, nego, kako to kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, reći će mu uzvišni Allah, ti si poginuo zbog toga da bi ljudi rekli kako si ti bio hrabar. Drugi jeste hafiz Kur'ana, koji nije učio Kur'an radi Allaha, nego da bi ljudi rekli za njega kako je on hafiz, kako je on učen. I treći, onaj koji je dijelio, ali nije dijelio radi Allaha, nego je dijelio i udjeljivao imetak radi toga da bi ljudi u njegovom selu ili u gradu rekli kako on, maša Allah, dijeli i kako je džometli čovjek.
Zato uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala hoće od svojih robova da svoje ibadete čine isključivo radi njega, Allaha jalla še'nu. Pogledajte hadith Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, gdje kaže da je jedan od prijašnjih naroda odlučio da uradi djelo isključivo radi Allaha, da ga niko ne vidi osim Allah. Tako da je jedne noći izašao iz svoje kuće i pripremio pare u zavežljaj i odlučio na prvo koga naiđe da će mu dati i pobjeći od njega. Tako da onaj kome udijeli ne zna komu je udijelio. I na prvu osobu na koju je naišao, tutnuo je brzo i dao joj pare, taj zavežljaj, i pobjegao od nje. I sutradan izašao na pijacu u čaršiju da vidi šta se priča. Kad pričaju ljudi, znate li šta se desilo sinoć? Izašao čovjek i udijelio na poznatog kradljivca u gradu. I pomisli ovaj čovjek u sebi, kaže, nije Allah primio moju sadaku. I odluči to uraditi drugu noć. Isto to uradi kao što je uradio prethodne noći, na prvo koga je naišao, onaj zavežljaj sa novcem, dadne brzo i pobjegne. Kad izađe sutradan na pijacu, kad ljudi pričaju, znate li šta se desilo sinoć? Izašao neko i naišao na poznatu bludnicu u gradu koja je krenula da čini blud i neko joj udijelio toliko i toliko para. Pa je opet ovaj čovjek ožalošćen, pomislio u sebi, nije Allah primio moju sadaku. I odluči to uraditi treću noć. I to je ponovio kada je izašao opet ujutro na pijacu. Kažu ljudi, znate li šta se desilo sinoć? Najbogatiji čovjek u gradu izašao sinoć i nekomu udijelio toliko i toliko para. I onda opet ovaj čovjek koji je radio djelo isključivo radi Allaha jalla še'nu, pomisli, nije Allah primio moju sadaku. Pa je uzvišeni Allah objavio poslaniku u tom vremenu da je obavijesti toga njegova roba da je Allah primio njegovu sadaku i podijelio veliki i podario veliki beričet u tim njegovim parama. Zato što je onaj kradljivac prisjetio se kada je dobio na takav način novac, rekao je sebi, pogledaj kako te nije stid, ti ideš da kradeš pare, a pogledaj kako ima hajr insana, Allahovi robova koji dijeli na Allahovom putu isključivo radi njega. A ona bludnica isto tako postidila se i pokajala se Allahu, a onaj bogataš bio je izuzetno škrt, tako da se i on pokajao svoje škrtosti i počeo da udjeljuje na Allahovom putu. Jeste, draga braćo i sestre, znajte da iskreno djelo radi Allaha dželle šanu mora uroditi plodom, kad tad. I uzvišeni Allah podari beričet u tome, za razliku od djela kojim se ne želi zadovoljstvo Allaha, kojim se ne želi džennet. Znajte da od tog djela nema ništa i Allah ne da plodove njegove na dunjaluku. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار رواه البخاري. ود عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه prenosi se da Allah poslanik صلى الله عليه وسلم rekao, ko bude umro a bude molio nekoga drugog mimo Allaha ući će u vatru. Ovaj hadith bilježi imami Buharija. Zato, draga braćo i sestre, nije dozvoljeno pridavati bilo koju vrstu ibadeta, bilo kome
mimo Allaha jalla še'nu. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La šerike leh. Allah je naredio Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam i usto naredio i ummetu njegovom da kažu da naš namaz, moj namaz i svo moje obredoslovlje i moj život i moja smrt pripadaju samo Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, gospodaru svih svjetova. Zato kažu islamski učenjaci da ko bude uradio i pridao bilo koju vrstu ibadeta, on bilo kome drugome mimo Allahu čini veliki širk, širk kojega potpuno izvodi iz vjere. Zato ovdje Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže da onaj ko bude umro, a bude molio, bude uputio dovu nekome drugome mimo Allahu, ući će u vatru. Dova se dijeli na dvije vrste. Dova koja označava ibadet, a to je recimo namaz ili post ili neke druge vrste ibadeta. I to je dova, jer iako ne molimo direktno možda Allaha dželešanuhu dok postimo, ali mi sa svojim stanjem pokazujemo da smo potrebni njega i da smo potrebni njegovoj pomoći. I uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je jasno u Kur'anu rekao da je ovaj vid dove ibadet njemu. وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي. Kaže uzvišeni Allah, molite me, ja ću vam se odazvati. Doista oni koji se oholi od moga ibadeta. Na redu je prvo da ga mole, a onda je spomenuo da oni koji se budu oholili od njegovog ibadeta, znači od njegove dove, pa je uzvišeni Allah ovdje u ovom kuranskom ajetu jasno nazvao dovu ibadetom. Što znači da bilo koju vrstu ibadeta nije dozvoljeno pridodati ili izvršiti, pridati mimo Allahu dželle šanu. A druga vrsta dove jeste dova kojom izražavamo neku našu želju ili potražujemo nešto od Allaha dželle šanu. I ona može biti širk ako se traži od Allahovih stvorenja ono što ne može dati niko osim Allaha dželle šanu. Dok ako bismo nešto tražili, zatražili pomoć od Allahovih stvorenja u onim stvarima koje mogu da uradi, onda to ne biva širkom. Nismo izjednačili Allaha sa njegovim stvorenjima. Kao recimo da utopljenik zatraži pomoć od ljudi koju oni mogu tada da mu uradi, da neko skoči sa obale i da ga izvuče, onda nema sumnje da ova vid potražnje pomoći nikom slučaju nije širk. Ali ako bi čovjek otišao na kabur kod nekog evlije ili na turbe neko, da bi mu taj evlija podario dijete, a vi znate da stvoriti dijete utrobi ne može niko osim Allaha dželle šanu, ovaj vid potražnje pomoći biva širkom, biva izjednačenjem Allahovi stvorenja sa Allahom dželle šanu i biva širk, da nas Allah sačuva od toga. Još, draga braćo i sestre, da samo ukratko napomenemo razlike između velikog i malog širka. Što se tiče velikog širka, treba da znamo da on potpuno čovjeka izvodi iz vjere, a što se tiče malog širka, on ne izvodi čovjeka iz vjere, znači čovjek je musliman, ali on izuzetno veliki grijeh i opasno ga je činiti. Također, onaj
ko bude došao pred Allaha na sudnji dan sa velikim širkom, a znači ne bude se pokajao na dunjaluku, nikada neće ući u džennet, odnosno vječno će biti u džehennemu, za razliku od malog širka. Ako dođe čovjek pred Allaha ne bude se pokajao od njega, može mu Allah oprostiti i uvesti ga pravo u džennet, a može ga Allah kazniti u džehennem određeno vrijeme da provedi, a nakon toga da ga uvede u džennet. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Allahu alemu wa sallallahu alihi wa sallam. Allah Đelešanhu najbolje zna i neka je salam, salavat i spas na Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alihi wa sallam. Dragi poštovani slušalci, vi ste i dalje u ciklusu emisija El Iman. Večerašnja naša tema je širk u okviru islamskog vjerovanja, odnosno komentara knjigi Tevhida. Predavač u studiju sa vama je profesor Samir Avdić. Idemo dalje, obećali smo da ćemo ostaviti prostora i da vi postavite pitanja, a isto tako i mi imamo pitanja za vas.
Iz režije javljaju da je neko već sa nama. Selam alejk. Wa alejkum selam rahmetullahi wabarakatuh. Zovete iz? Zovem iz Mostra. Želeo bih poselamiti predavača i sve prisutne u studiju i nisam imao neki pitanja, ali tema je bila veoma interesantna. Da. I ako ima pitanja, odgovaram. Ima, hoćemo odmah prvo pitanje i može. Za prvo pitanje i vrijedna nagrada Kitabu Tauhid, odnosno knjiga Tauhida. Navedite nam, brate, navedite nam definiciju širka u jezičkom i u šerijatskom smislu, jedno i drugo. U jezičkom smislu znači širk znači izjednačavanje, a u šerijatskom smislu širk znači izjednačavanje nekog od neki od Allahovih stvorenja sa samim Allahom. Ili stavljanje poziciju to stvorenje u poziciju sa Allahom. Vaše ime, brate? Čelebić Ibrahim. Čelebić Ibrahim, možemo profesor prihvatiti odgovor? Odgovor je potpuno tačan. Čelebić Ibrahim. Ibrahim je dobitnik knjige Kitabu Tauhid i već sutra od 12 sati u prostorijama Radija Nava može preuzeti svoju nagradu. Allah te nagradio na javljanju. Imamo novi poziv. Neko je sa nama? Halo. Da? Salam alaikum. Alaikum salam, rahmetullahi wabarakatuh. Zovete iz? Iz Trčina. Iz Trčina, maša, u Trčinu se čujemo, znači. Alhamdulillah. Hoćete vi nama postaviti pitanje ili želite da mi postavimo vam? Pitanje ja želim da vi postavite. Dobro. Navedi, hoćemo redom ili možda po izboru vašim? Može redom. Dobro. Navedi jedan primjer širka u tevhidu rububije, a jedan primjer u tevhidu uluhije. Koje su to, znači, dvije vrste širka, odnosno u dva slučaja, kod tevhidu rububije i kod tevhidu uluhije? Pa možda oni imamo dvije vrste širka, veliki širk i mali širk. Dobro, dobro, to smo posljednje spomenuli, ali to nije u domenu ovog pitanja. Vi znate šta je tevhidu rububije, mi smo spominjali to u samom startu ovog ciklusa, odnosno tevhidu uluhije. Ja nisam slušao baš iz početka, kako se znate. Da, hoćemo neko lakše pitanje. Profesore. Pa da vam pomognem možda oko ovoga. Pa može malo. Spomenuli smo određene primjere. Mi tražimo primjere neke da nam navedete, recimo, u tome kako se može počiniti širk u tevhidu rububije, koji označava da sva vlast pripada Allahu Želešenu u ovome kosmosu. E sada, imaju određeni, mi smo naveli primjeri, kad čovjek počini na taj način što izjednači nekoga od njegovih stvorenja sa Allahom, da vjeruje, recimo, da može nešto tako. Razumijem. Možete odgovoriti? Pa ako pripišemo, znači nema posrednika između roba i Allaha Dželšanuhu. Ako stavimo nekoga kao posrednika, kao neko da nas zastupa, kao na primjer što su za vrijeme Božijeg poslanika Muhammeda alejhiselama, muši kipove i obožavali kipove, subhanallah, umjesto Allaha Dželšanuhu. Razumijete? To što vi govorite sve je tačno, ali nije odgovor na pitanje. Nije to traženo. Dobro, da prepustimo nekom drugom, što kažete? Allah vas nagradio na javnom. وغدا سنسمع منطقا لجمادي حجر وأشجار هناك بقدسنا قسما ستزرع مسلما لجلادي يا مسلما لله يا عبدا له خلفي يهودي أقل أحفادي حجر وأشجار هناك بقدسنا قسما ستزرع مسلما لجلادي. Idemo dalje, vi ste i dalje u ciklusu El Iman. Večeras govorimo o širku i zreži javljaju da imamo već ponovo nekog na liniji. Neko je sa nama? Salamu alaikum. Alaikum salam, rahmetullahi wabarakatuh. Salam vas studiju i našeg gosta. Alaikum salam. Pa eto, ako može drugo pitanje. Hoćete teži, lakši pitanje, imamo mi tu. Pa eto, nešto lakši. Nešto lakši. Evo, hoćete li da navedete jedan hadis koji je označen kao šesto pitanje poslanika sallallahu alaihi wasallam, koji upozorava na širk, recimo? Ili možda ako vam je lakše neki kuranski ajet, to je peto pitanje, koji upozorava na širk, odnosno koji govori o tome. Pa evo, probao bi. Budem. Ko bude činio širk, neće izaći iz džehennema.
ko bude umro, a ne pokaje se, a bude činio širk, neće izaći iz džehennema. To je isto tačno što ste rekli, samo tražimo hadis poslanika, što smo bili ste blizu kad ste malo prije ono rekli rečenicu prvu. Ko bude? Ko bude činio širk, a ne pokaje se, a umri, jest, neće izići iz džehennema. Tako je, tu je blizu ste pravo, ne pridat ću vam odgovor, prihati. Jeste, jer Allah poslanik sam kaže, ko bude molio, jeste, ko bude molio, jeste, nekoga drugog mimo Allaha, ući u vatru. A vi se zovete? Imam Buharija. Samir Skopljak. Samir Skopljak, jedan primjer časopisa Saf. Allah vas nagradio. A molim vas, samo da vas pitam, možete mi taj Saf dostaviti? Mi vama imamo dužnu jednu audio kasetu, zajedno i audio kasetu i ovaj časopis Saf ćemo vam dostaviti u prostoriju Furkana u Zemcu. To mi je brat. A brat vam je to. Jeste, Tark. E, za obojicu ćemo inšallah poslati. Može, može. Allah vas nagradio, najavljam. Budite sa nama. Imamo novi poziv. Selam aleikum. Wa aleikum selam. Vi nas zovete iz? Iz Sarajeva. Bujrum, sestru. Pa evo, ja bi vezana za ove tri stvari po pitanju širka probala odgovoriti ovaj prethodni brat što je zvao, pa nije. Pitanju širka u rububijetu, pitanju širka u luhijetu. Da, bujro. Evo ovako, znači pitanju širka u rububijeti, to jest da smatramo da još pored Allaha Dželešanuhu neko uprava i vlada sa Allahovim stvorenjima, od ljudi, od džina, od nebeskih tijela, i da mogu utjecati na čovječiju sudbinu. Jeste, jeste, tačno. Recimo kao faraon, naprimjer, brat je da ga Allah nagradi za ovo izlaganje, naveo primjer faraona. Da. Po pitanju uluhijeta, smatranje je da još neko pored Allaha Dželšanhu može nam donijeti koristi, odnosno štetu. I uzimanje posredništva, u robovanju Allahu Dželešanu. Jeste, da te Allah Dželešanu nagradi. Amin, samo malo ostanite na vezi. Vi se zovete? Bahrija Čosić iz Sarajeva. Bahrija Čosić, također za odgovor na ovo pitanje predviđena je knjiga Tevhida. Jazakallah khair. Barakallah fikum, da vas Allah nagradi na javljanju. Amin. Budite sa nama. طارقا يا سائلي عن سعد حاطام الصنم أو طارقا يا سائلي عن سعد حاطام الصنم قل لي بربك يا أخي ممن قريش تنتقم قل لي بربك يا أخي ممن قريش تنتقم. Novi poziv i nova prilika da se svi zajedno okoristimo. Neko je sa nama. Salam aleikum. Aleikum salam. Zovete iz? Zemca. Ponovo Zemca. Ma jeste. Dobro. Pitanje vi želite? Pa jest pitanje. Teži, lakši? Pa može teži, kako fajt se jedno. Dobro. Dova se dijeli na dvije vrste. Koje su? Dova? Jeste. Treba namjeri dova... Može li? Ili da nekom drugom prepustimo? Ne može, ne može. Da vas Allah vas nagradio na javljanju. Imamo novi poziv na drugoj liniji, isto tako neko? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Zovete iz? Iz Brazije. Bujro? Pa, može ovo pitanje koje je bilo postavljeno sad. Vezano za dovu. Jeste. Dova... Možete samo smanjiti vaš radio prijemnik, sestru, kako bismo izbjegli mikrofoniju. Upravo sam smanjila. Bujro. Ovako, dova koja označava ibadet i dova kojom izražavamo nešto od Allaha, recimo dova isto može biti širk ako se traži od Allahovih stvorenja nešto. Međutim, dovom kojom izražavamo recimo neku pomoć od nekog, rečene o utrpljeniku, to nam je dozvoljeno. Dok drugo, sve ostalo što bi zatražili od Allahovih stvorenja nije dozvoljeno. Ako sam bila bolj. Odgovor je tačan. Jeste samo da, znači, ovo, vi ste spomenuli, znači, dova kao ibadet. Jeste, u vezi namaza. U vezi namaza, jer svi naši ibadeti bivaju u stvari dova. Na taj način što mi indirektno molimo na tim ibadetom da nas Allah šanu pomogne i tako dalje. A dok biva druga vrsta dove, dova
kako se zove dova pitanja. Dovom koju mi molimo nešto direktno da Allah dželle neku pomoć i neku želju imamo, da nam Allah dželle ispuni i tako dalje. Jeste, to je ono što smo spomenuli u drugom dijelu. I odgovor je tačan sam. Dobro, sestro, vaše, vaše ime i prezime? Džina Dedić. Džina? Dedić. Džina Dedić, knjiga Bistro more pobožnosti i subtilnosti Al-Bahru Rajka. Zakohar. Barakallahu fik. Novi poziv? Salamu alaikum. Alaikum assalam. Kako si? Alhamdulillah, vi? Dobro, hvala Bogu. Zovete nas iz? Zemce. Zemce večeras aktivna, mašala. Kako rekao ste? Iz kojeg dijela Zemci? Babino. Sve. Babino ili Babino? Babino, Babino. Babino, nije znači Babino. Dobro. Dobro, imamo naredno pitanje. Navedi dvije razlike između velikog i malog širka. Može li? Pokusat ću. Veliki širk je sve ono... Čekaj, čekaj. Veliki širk. Mali širk je nešto to što se približava velikom širku. Na veliki širk je onaj... veliki širk je... Znači da, veliki širk i mali širk. Rekli smo, navedi dvije razlike između velikog i malog širka. Može li? Razlike? Jesi. Mali širk je razlika između velikog i malog širka. Zatraži pomoć od Hanume, dozvoljno traži pomoć u ovim stvarima. Ali nisam oženjen. A, nisam. Molim Allah Dželešanu da te oženi. Tako Bog da. Želimo da kažemo da traženje te vrste pomoći nije onaj širk. Znači, dozvoljno da tražiš u stvarima koje može ti neku pomoć. Znači... Imamo još jedan poziv, ako ne može da prepustimo drugom slušalcu, obzirom da smo već ušli u zonu vremena kad se približilo vrijeme jacijskom mezanu. Hoću pokušati sad do kraja. Pokušajte. Nešto se... Novi poziv? Salam alaikum. Alaikum salam. Zovete nas iz... Zenica, probao bi odgovoriti ovo pitanje. Bujrom, izvolite. Pa razlika između malog i velikog širka je u tome Allah... doista Allah neće oprosti širk, a oprostit će sitne grijehe. Pa razlika u tome je veliki širk je ko bude nije dozvoljeno pridavati ibadet nikom drugom ima Allahu Dželešanu. Ko bude pridavao nekom drugom, a ne Allahu Dželešanu, čini veliki širk. A onda drugi ovaj mali širk je to pretvaranje da nas neko kao na primjer da nas neko vidi kako kad gosti nam dođu da ustanemo klanjati namaz, a poslije njega kad on ode da ne klanjamo. Ili pretvaranje na ruku radi ljudi da te vidi da ti uljepšavaš taj svoj ruku. To je rija, jel? Ja. To je sve tačno što vi kažete, ali onaj samo prvi dio možemo uzeti kao odgovor jedan, a mi tražimo dvije stvari. Znači, da veliki širk neće uzvišnji Allah na svojem danu oprostiti, a tako mali je pod voljom Allah ako ga bude htio oprostiti, ako ga bude htio kazniti. Jeste. To je jedna razlika, treba nam još druga. Još jedna. Jeste. Ako ne može da prepustimo drugom nekom? O, da nije, ne može. Allah vas nagradio. Imamo novi poziv. Alaikum salam, zovete nas iz? Kaknja. Bujro. Možete malo pomoći oko zadnjeg pitanja? Da vam pomognemo. Navedi dvije razlike između velikog i malog širka. Ovako. Mali širk ne izvodi žerije. Jeste. A veliki izvodi. Jeste. Dobro, to je jedna, još jednu razliku samo. Ovako, druga razlika je da mali širk je kada čovjek traži nešto da vlađe lešanu, što može tražiti od ljudi. Tako, na primjer, kada čovjek traži, na primjer, posle namaza, da mu neće da mu Allah da lešanu, daj mjetak, pa to može on sam poći. Profesore? To je jedan samo dio, treba nam drugi, taj drugi dio odgovora, ali nije tačan. Evo isto koje vrijeme. Širk, to je kada poređim Allah Dželešanu sa nečim,
nekim ovo zemaljskim stvorenjima. Neka. Žao mi je, žao nam je, ne možemo odgovor prihvatiti, a da budemo pravedni prema ostalim slušalacima, nećemo moći uvažiti, a iz režije nas upozoravaju da je naše vrijeme isteklo i da moramo odjaviti emisiju. Mi vas pozivamo na novo druženje za 7 dana u ovom istom terminu, odnosno u subotu možete poslušati reemitovanje ove večerašnje emisije u terminu, znači u subotu od 22.00. Dragi poštovani slušalci, bila je to 5. emisija u nizu u ciklusu El Iman. Govorimo o islamskom vjerovanju kroz komentar knjige Tevhida. Naša večerašnja tema je bila širk, a predavač profesor Samir Avdić. Tonsko-tehnički realizator večerašnjeg programa je bio Jasmin Limo, a urednik i voditelj Adnan Muslija. Vrijeme je za jaciju, ostaje još da se posalamimo. Veselam aleikum, rahmetullahi, wabarakatuh.